U cilju povećanja efikasnosti rada uprave, gradska opština Rakovica je danas instalirala sistem pod nazivom Rođak za evidenciju radnog vremena zaposlenih u opštini. Ovim sistemom imamo mogućnost da na dnevnom nivou kontrolišemo vreme dolaska i odlaska naših radnika na posao, kao i vreme provedeno na terenu i van njega. Sistem u sebi sadrži aplikaciju koja na precizan način evidentira osobu koja se prijavljuje ili odjavljuje putem lične ID kartice, čime se sprečava mogućnost zloupotrebe. Krajnji cilj nam je da poboljšamo sistem usluga gradske opštine Rakovica kako bismo kao opština što efikasnije i bolje servisirali potrebe i zahteve naših građana. Marko, još nije bilo, hoće sad to vidjeti. Sad se igrao.